Fatun Khairizi ubijen je u okolini napuštene fabrike u Loznici, nedaleko od mesta gdje je ubio policajca Nikolu Krsmanovića i ranio Vjekoslava Ilića. Kako saznajemo, Khairizi je odbijao da se preda i ispalio kišu metaka u policajce koji su ga hapsili. Policajce su spasili panciri i šlemovi koje su imali. Kako saznajemo, Fatun se krije u napuštenim pogonima fabrike Viskoza gdje su se sklonili migranti, a on se krio među njima. Sumnjalo se da je preplivao Drinu, ipak je lociran među migrantima u Loznici. Ministar Ivica Dačić se uputio na lice mesta. Pripadnice policije likvidirali su u okolini Loznice ubicu policajca, izjavio je Dačić. Podsjetimo, zločin se dogodio u sredu, sat vremena iza ponoći, prilikom kontrole vozila na graničnom kontrolnom punktu u Lipničkom šoru u Loznici. Policajci su zaustavili vozilo marke Mercedes kojima je upravljao taksista Mithat Hadžić iz Tutina, ali osoba koja je bila u putničkom vozilu ispalila vatru u njihovom pravcu. Nikola je od zadobijenih povreda preminuo, dok je njegov stariji kolega Vjekoslav teško povrijeđen, ali se nalazi van životne opasnosti. Fatun Khairizi je, podsjetimo, pre nedjelju dana pobjegao iz zatvora na Kosovu i Metohiji, gdje je izdržao kaznu zbog ubistva ruskog vojnika Kejfora i drugih krivičnih djela. To nije prvi, već čak deveti put da Khairizi beži iz zatvora. Navodno je pobjegao u vremenskom periodu između 5 i 7 sati ujutro.